Fabrika Zastava oružje ima ugovorene poslove tokom 2018. i polovine 2019. godine. Uslovi rada zaposlenih su na visokom nivou, radnici imaju najsavremeniju HTZ opremu, prosečna plata je 52.000 dinara, a oni koji rade prekovremeno zarađuju do 70.000 dinara mesečno, tvrdi direktor fabrike Milojko Brzaković. Država je pomogla ovu fabriku sa 9,7 milijardi evra. Sopstvenim sredstvima investirali su u proizvodnju oko 4 milijarde evra. Menadžment pregovara o novim poslovima kada je reč o proizvodnji sportskog oružja, a buduća saradnja sa fabrikom Roberto Gama otvara mogućnost zapošljavanja još 100 ljudi. Put Beograda je otišla 1/3 zaposlenih, navodi Brzaković, i dodaje da je u fabričkim halama na radnim mestima ostalo 2/3 radnika. On smatra da sindikat fabrike iznosi niz neistina u javnost i da novi zakon o naoružanju ni u jednom segmentu ne ugrožava položaj radnika. Stav poslovodstva je da nema, lično naš stav, da nema razloga za takav jedan protest. Da smo ubeđeni da novi zakon donosi masu povoljnosti, odnosno niti nema bojazni da se bilo šta loše može očekivati po zaposlene, naprotiv. Ubeđeni smo kao poslovodstvo da u usvajanju ovog zakona se stvaraju uslovi za bolju budućnost fabrika nanosne industrije. Radnici koji su protestovali u Beogradu u izjavi za televiziju Kragujevac kažu da je oko 900 Kragujevčana bilo ispred Skupštine Srbije. Svoje nezadovoljstvo izrazili su mirnim protestom i predali u pismenoj formi zahteve nadležnim skupštinskim službama. Oni negoduju zbog novog zakona i procenjuju da bi privatizacijom fabrika bila uništena, kao što se pokazalo na nizu primjera neuspešnih privatizacija u Srbiji, ocenjuje sindikalni vođa oružara Dragan Ilić. 900 oružara je danas učestvovalo u protestu. Glavni razlog zbog čega su radnici obazrivi i ne veruju dobrobit zakona je činjenica da se planira prodaja 49% kapitala fabrike Zastava oružje pod čudnim okolnostima, gde će strani investitor udružen sa domaćim pravnim i fizičkim licem moći da kupi do 15% kapitala, s tim što neće moći da pređe 49%. Na vanrednoj konferenciji koja je održana u fabrici Zastava oružje prisustvovao je i pukovnik Ivica Marjanović, predsjednik nadzornog odbora ove fabrike, koji je rekao da je negodovanje sindikata neosnovano i da je država dala najveću pomoć Kragujevcu od svih fabrika namenskih proizvoda u Srbiji. Nadzorni odbor neće dopustiti bilo kakve aktivnosti urušavanja stanja u fabrici. Zakon o naoružanju je dobar, a fabrika Zastava oružje, prema njegovim rečima, ima svetlu budućnost. Mogu da kažem da je najsrećniji vojnik koji ima svoje sredstvo u svojoj državi napravljeno. Mi smo to omogućili i omogućit ćemo da naši proizvodi u najskorijem vremenskom trenutku budu u rangu sa najaktuelnijim svjetski traženim proizvodima. Ljudi veruju u to što tvrdi nadzorni odbor, što Vlada Republike Srbije sprovodi ovde, i sigurni smo da niko nikad ni u jednom trenutku neće ugroziti poslovanje na bilo koji način fabrike, već sve što se radi, radi se na dobrobit i unapređenje. Pritužbe sindikata i negodovanje radnika odnosilo se i na zaposlene koji su ostvarili penziju u ovoj fabrici, ali su i dalje radno angažovani. Najveći resurs fabrike su ljudi, pogotovo stručni kadrovi, inženjeri i kvalifikovani majstori koji zarad obuke mladih ostaju u fabrici, navode u menadžmentu Zastava oružje.